Glavni inicijatori pokretanja promotivnih aktivnosti među srednjoškolcima iz Republike Srpske su studenti katedre za politikologiju i međunarodne odnose Filozofskog fakulteta Sapala. Studenti su ukazali na značaj organizovanja ovakvog vida aktivnosti da bi bio spriječen odlazak mladih i talentovanih ljudi iz Srpske. Studenti u saradnji sa profesorima mogu doći do konačnog cilja, jeste da pospješe broj upisanih studenata u sljedećem periodu. Ovom prilikom ja pozivam sve studente Filozofskog fakulteta da se uključe s nama u organizaciju i realizaciju ovoga projekta. Dan je otvorenih vrata Filozofskog fakulteta koji će se održati 30. i 31. marta ove godine, gdje je planirano da po prvi put, pa vjerujem u istoriji Republike Srpske, se susretnu maturanti sa područja od Hercegovine i Trebinja, pa sve preko Sarajevsko-Romanijske regije, regije Birač, Semberije, i regije Doboj, gdje će se oni zajedno sa studentima Filozofskog fakulteta družiti, ali imati priliku da upoznaju svih 17 studijskih programa Filozofskog fakulteta. Možemo postaći na aktivizam studenata koji su već pisali Filozofski fakultet ili neki drugi fakultet na Univerzitetu u Sarajevu, te probuditi svijest o njihovoj važnosti za opstanak samog univerziteta, jer je u obrazovanju i budućnost naše države. Ukoliko nestane obrazovanja, nestaće i država. Predstavnici rukovodstva Filozofskog fakulteta na Palama podržali su sve aktivnosti koje studenti ove visokoškolske ustanove provode i pohvalili nesebičnu angažovanost i društvenu odgovornost studenata. Po prvi put ove godine studenti skoro samostalno, uz podršku naravno fakulteta, logističku i svaku drugu, su preduzeli akciju za promovisanje fakulteta, a sve u cilju da se što više omladine zadrži na ovim prostorima, da ovdje studira, da ovdje ostane i da ovdje živi, a sve u cilju popravljanja demografske slike Republike Srpske. Timovi su obišli sve škole u istočnom dijelu Republike Srpske, upoznali buduće brucoše sa studijskim programima, sa uslovima studiranja, na Palama sa smještajnim kapacitetima, novim domovima i tako dalje. Međutim, sada planiramo i mnogo obimnije i značajnije aktivnosti. Sa promotivnim aktivnostima vezani za upis studenta smo krenuli početkom akademske godine, dakle u oktobru 2018. godine. Ono što nas iznenadilo u okviru tih promotivnih aktivnosti je to što veliki broj srednjoškolaca, prije svega maturanata, uopšte nije bio upoznat sa tim šta se sve može studirati na Filozofskom fakultetu. Naša dužnost je bila i smatramo da smo i društveno odgovorni, a i odgovorni kao radnici univerziteta, da upoznamo sve srednjoškolce, prije svega naravno maturante, sa svim smjerovima koje mogu studirati na Filozofskom fakultetu. Maturanti zainteresovani za učešće u danima otvorenih vrata Filozofskog fakulteta mogu se prijaviti do 25. februara u svojim školama. Paljanski fakultet organizovat će potencijalnim studentima i posjete značajnim društvenim i kulturnim institucijama Pala, studentskom domu, kao i izlet u ski centru Ravna planina.